Znači, saobraćajna policija u cilju zaštite djece u saobraćaju tokom cijele školske godine, a naročito septembra mjeseca, od 1. do 15. kad počinje nova školska godina, i kad imamo novu kategoriju učesnika u saobraćaju, jake prvake, pojačano se znači, angažuju ispred svake osnovne škole u Pirotu. Znamo da u Pirotu imamo 4 osnovne škole. Međutim, ja još jednom bih pomenuo da se naročito akcenat stavlja na osnovnu školu u Karažić i ulicu Srpskih vladara ispred osnovne škole. Zašto? Zato što je ta škola u centru grada. Tu su najznačajniji objekti, najveća frekvencija saobraćaja i u objektima postoji velika opasnost da dođe do saobraćajne nezgode u kojoj bi neko naše dete, znači, stvorilo neke povrede ili, ne daj Bože, stradalo. Zbog toga, ne samo septembra mjeseca, već tokom cijele školske godine u prepodnevnoj smeni, znači, imamo jedno, a kad postoje objektivne mogućnosti, znači, i popodne angažujem po jednog saobraćajnog policajca pozornika ovde ispred osnovne škole. Jeste djecu jutro videli jednog učenika policajca? Jeste videli, ja? A kako vi znate da je taj čovjek policajac? Po čemu ga poznajete? Po odjeći. Po uniformi, jel tako? Kakvu uniformu imaju ti policajci? Plavu. A, i šta imaju na glavi? Kapu. Evo kapu, da. I kad vidite takvu čiku na ulici, šta vi uradite? Slobodno možda priđete do njega jer zamolite za pomoć. Jedan od osnovnih zadataka saobraćajnog policajca koji je tu angažovan je da pomaže deci, a pre svega đacima prvacima. Kako on njima pomaže? A da bezbedno pređe kolovoz, da zaustavi neko vozilo da bi deca prošla, ako treba i za rukicu da uhvati da ga provede i tako dalje. A vi gde prolazite ulicu? Pešački prelaz. Ima li ovdje ispred škole pešački? Ima. Ima i semafor za pešačke. Semafor za pešačke? Ne, kada tu ide. Znači, kolovoz prelazite na obeleženom pešačkom prelazu. Obavezno. Nikako da pretrčavate laganim kolom, znači normalno kao što se krećete kad idete u ulicu, u tavanu i tako dalje, prolazite na pešački prelaz. Vrlo bitno, da vas vozači vide, a i vi da vidite vozača. Važno pravilo u saobraćaju za bezbednost je vidi i budi vidjen. Znači, ti da vidiš drugog vozača, učitelj u saobraćaju i on vas, blagovremeno da vidite, mogu da ustavi se taj voz. Međutim, taj saobraćajni policajac, pored tog preventivnog delovanja, ima i onaj drugi represivni deo. Odnosno, da vozači koji ne poštuju pravila saobraćaja, odnosno, zaustavljaju vozilo i propustili jakog pešaka na pešačkom prelazu. Budu sankcionisani, odnosno kažnjeni. Također, policajci obilaze ove škole i pratimo stanje horizontalne i vertikalne signalizacije, odnosno, da li je to sve obeleženo kako treba, da li je postavljen znak zona škole, da li je brzina na 30 km ograničena, da li su obeleženi pešački prelazi gdje treba, gdje bi djeca trebalo da prelaze preko kolovoza i tako dalje. I u slučaju ako uočimo neke probleme i nedostatke, mi zajedno sa lokalnom samoupravom nadležnim za poslove saobraćaja iznalazimo najbolje rešenja, znači da se postavi ta horizontalna i ta vertikalna signalizacija.